U sredu će fudbaleri Jagodine ispisati još jednu stranicu klubske istorije. Prvi put igraće finale Kupa Srbija, protivnik će biti Novosadska Vojvodina. Jagodina je silno motivisana i željna da u najvažnijoj utakmici od osnivanja kluba pokaže najviše. Rekli su na preskonferenciji šef stručnog štaba Simo Krunić i prvotimac Milan Đureć. Igrati finale Kupa Srbije, ja kažem da su to ovi momci zaslužili. Dve godine se oni bore da bi i prošle godine smo igrali dosta dobrih utakmica, bili smo četvrti, igrali smo i kvalifikacije za Ligu Evrope. Ove godine oni su svojim igrama zaslužili da dođu do tog finala za sve ono što su prikazali. Nema Zvezde i Partizana, tu smo mi Vojvode, oni su treći, mi smo četvrti. Tako da je to po meni i objektivno finale. Finale u kome već dugo vremena nema Crvene zvezde, gdje ni Vojvodina ni mi nismo nikada osvojili Kup Srbije. Tako da po meni imamo šanse i mi i oni. Vidjet ćemo, to je jedna utakmica. U jednoj utakmici može svašta da se desi, tu mogu da odluče detalji. Nema veze ko je u ovom trenutku, ima bolju ekipu, ima bolje igrače. I to je relativna stvar, jedna se utakmica igra, znamo da ćemo i mi i oni dati svoj maksimum. Ja se nadam da ćemo mi dati više od sebe i da uspjeti da ostvarimo povoljan rezultat. U timu vlada zaista pozitivna atmosfera, svi smo spremni, skoncentrisani za duel sa Vojvodinom. Oni imaju izuzetno kvalitetnu ekipu, u dobroj su formi i verujem da nas očekuje veoma težak meč. Borba za trofej je san svakog igrača i u Jagodinu sam došao sa velikom željom da osvojimo kup i od tog sna nas deli samo jedna utakmica. Verujem u svoje saigrače i smatram da ćemo jednom disciplinovanom, strpljivom i smirenom igrom, zalaganjem uspjeti da dođemo do željenog trofeja. Minulih dana u Jagodini i okolini na svakom koraku se pričalo o finalu Kupa Srbije, pa je zato organizovan besplatan prevoz i ulaz na stadion Partizana za navijače Jagodine. U sredu navijački karavan ka Beogradu kreće sa velikog parkinga ispred Akva parka u 15 časova i 30 minuta. Finale Kupa Srbije Jagodina-Vojvodina počinje u 20 časova i 30 minuta.